Poštovani gledalci televizije 5, assalamu alaikum. Dobro nam došli u još jedno druženje u serijalu Islam i život. Ovo je serijal u kojem govorimo o vjerskim i društvenim temama. Razgovaramo sa nama uglednjim i dragim gostima. A danas ćemo u ovoj emisiji govoriti na temu Volite Allaha. Volite Allaha. Zašto ga se ne bojite? Sa nama u društvu je naš uvaženi profesor, naš uvaženi alim, profesor dr. Almir Fatić. Esalamu alaikum profesore, dobro nam došli. Alaikum, usalam, bolje vas našao. Profesore, vi ste profesor na Fakultetu islamskih nauka i naravno, drago nam je svakako da ćete sa na našim gledavocima na neki način prenijeti svoja razmišljanja, svoje utiske. Imate i studente sa kojima redovno razgovarate. Ali ovo je tema koju smo zajedno izabrali, koja je jako lijepa i naravno, vi imat ćete svakako priliku da kažete ono što uh, Kur'an poručuje i naravno, koz vaša svakodnevna iskustva. Allah uzvišeri u suri Ali Imran u 31. ajetu kaže reci, ako vi Allaha volite, onda mene slijedite i vas će Allah voljeti i grijehe vam oprostiti. A Allah prašta i milosti vam. Profesor, evo, svjedoci smo da je prema posljednjem popisu stanovništva iz 2013. godine većina stanovnika se izjasnila da su vjernici da vjeruju u Boga jedinog. Međutim, vrlo je važno na koji se način to vjerovanje ispoljava i da li je ono ispravno. Islam ima jasne i precizne propise kada je u pitanju vjerovanje, to jest akida. Koje je to ispravno vjerovanje profesore, odnosno ubjeđenje, koje će biti prihvaćeno kod Allaha Đeleshanuhu, to jest koje su osnove koje vjernik mora imati? To je, mislim, tri ili četiri pitanja, ali evo pokušat ćemo odgovoriti makar na jedno Prvo, taj popis je, ili taj rezultat takav je vrlo interesantan i on je pokazatelj svijesti našeg naroda o pripadnosti islamu u tom vjerskom smislu ne ulazeći sada u neke kvalitativne ocjene toga, ali to je vrlo zanimljivo da je velika većina ljudi se izjasnila kao kao vjernici, e sad pitanje prakse je sada ovaj drugo pitanje o kome trebamo razgovarati i o kome se može razgovarati i treba svakako razgovarati Uh, ono što čini temelj našeg vjerovanja, mislim da na to najbolje odgovara hadis Božeg poslanika Muhammed a.s. To je čuveni hadis, autentičan, vjerodostajan hadis, takozvani Džibrilov hadis. Primjer, kada je Božjim poslaniku Muhammed a.s. došao čovjek u izrazito bijele odjeće, crne kose i sjeo je do njega, I onda mu je postavio tri pitanja. Šta je iman, šta je islam i šta je ihsan. I ovaj hadis je zaista znakovit i vrlo važan za razumijevanje moje vjere naše i šta ona sve podrazumijeva. Prvo je važan zbog toga što ovdje vidimo da je Boži poslanik, ali kako to islamsko ulema kaže, on je sahibul wahjein. On je znači posjednik imalac dviju objava. Objava Kur'ana kao direktna Božja riječ i objava sunneta. U Kur'anu se pod pojmom hikme podrazumijeva, kako to rekao veliki imam Šafija, podrazumijeva se sunnet Božjega poslanika, ali i salama. Ali to je sad tema neka druga. A ovdje u ovom hadisu je interesantno ono što To Muhammed a.s. kaže na kraju toga hadisa, a to je da kad su ashabi ga upitali, ko je to bio ili kad on je njih upitao kako već ide ko je bio to, on je odgovorio to je bio Melek Džibril koji se transformirao u lik čovjeka. Znamo da Melek to, i Meleci to mogu i da su se uh, transformirali recimo u periodu Luta ala i selama ili Ibrahima ala i selama pa i u periodu Muhamed, ala i selama. I on je odgovorio ovo je Melek Džibril koji je došao da vas, evo je sad važno, da vas poduči vašoj vjeri. I odatle mi zaključujemo da ne mogu ljudi izmisliti vjeru. Odnosno mogu je izmisliti kao neku lažnu vjeru, kao neautentičnu. Ali istinska vjera, prava vjera, pravo vjerovanje je ono vjerovanje koje nam se objavljuje. I nama je evo objavljeno vjerovanje koje sada ima te svoje tri značajne dimenzije. Iman, Islam i Hasan. I mi muslimani ovdje u Bosni i Hercegovini to naučimo u Mektebu. To je, znači, imanski šarti, islamski šarti i ono što zovemo ahlak, to jeste ponašanje. I to su te tri dimenzije o kojima bismo mogli dugo govoriti, ali one su najznačajniji. I naši klasični, stari islamski učenjaci su na osnovu ovoga hadisa i drugih hadisa Muhammeda Ali salama, ali ova je u tom temelju. Onda su oni razradili ono što mi zovemo, sad pazimo, ehli sunnesko vel džematsko vjerovanje. Dakle, vjerovanje većine muslimana, vjerovanje koje podrazumijeva što bliži odnos sa Božim poslanikom Muhammedom a.s. odnosno što bolje je poznavanje njegovog života i što preciznije slijedjenje njegovih uputa. I ono što mi danas zovemo imanske šarti, islamske šarti, što zovemo ihsan, to su naši klasični islamski učenjaci definirali definirali vrlo precizno, vrlo duboko. I to, to, je, to je rezultat njihovi dubokumnih napora u proučavanju prije svega primarnih izvora islama, to jeste Kur'ana i Sunneta. I to vjerovanje, dakle vjerovanje ehli Sunneta ili džemata, koje podrazumijeva da smo uz većinu muslimana, koje podrazumijeva, koje podrazumijeva da slijedimo sunet Božjega poslanika, ali i koje podrazumijeva da slijedimo i poštujemo sve ashabe Božeg poslanika Muhammed a.s. To je učenje koje je do nas, hvala Bogu, došlo i na nama je da mi to učenje prinesemo i na našu djecu. Evo, spomenuli smo i dotakli smo se popisa stanovništva, to je na neki način jedna odrednica na osnovu kojeg se pravi danje statistike. U nekim izvorima se spominje da je to oko 90% ljudi koji su izjasne veruju u Boga, a nedom, sam portalu našao da je samo jedan posto se izjasnilo da ne vjeruje u Boga. Dakle, i ovih ostalih su izjasni se da vjeruju da postoji sila. To je za postoji, naravno, uzvišeni Allah Đalešanovu. E sad, profesore, ovdje jeste ključno pitanje. Mnogi za sebe kažu da su vjernici. Naravno, da se odmah ogradimo. Nećemo mi govoriti ko je vjerni i ko nije. Niti ćemo ga kvalifikovati, ovaj, diskvalifikovati u tome. Ali ono što mi možemo jeste da prema ljudskoj vanštini da pratimo šta ljudi radi ili tako da vidimo ili da se susrećemo u svakodnevnom životu. Mnogi ljudi dakle kažu za sebe da su vjernici, ali njihove riječi ne prate njihova djela. Da li je profesore dovoljno samo srcem vjerovati i da li riječi moraju pratiti djela? Nije dovoljno vjerovati samo srcem. To je samo jedna strana vjerovanja i time ono zapravo nije potpuno. Jedna, jedan od ključnih termina u Koranu jeste termin ta'at, to je pokornost svevišnjem Allahu. I suština vjere je u tome. Nije suština vjere samo da kažemo da vjerujemo, nego suština je vjere u tom dijelu, odnosno u toj simbiozi povezanosti vjerovanja i djelovanja. U Koranu su mnogi primjeri, mnogo ajeta koji zajedno spominju amenu va amilu salehatu vjerovanje i činjenje dobrih djela. Dakle, da je to nerazdvojivo. Imate u nekim ajetima, recimo, uh, se spominje neko djelovanje prije vjerovanja. Što nam govori da je djelo bez vjere, nema tu trajnost kao kada ima sa vjerom. Jer i ljudi koji ne vjeruju u Allaha Svevišnjeg, oni mogu činiti dobra djela. To njihovo činjenje dobrih djela nije trajno, ono je kratko trajno i nema tu vječnu vrijednost. U Koranu mi se podučavamo da postoje bakijatu salihat, postoje ta vječna dobra djela. Svako djelo koje mi uradimo s imenom Allaha Svevišnjeg, imajući njega na umu i pomažući ljude, to je sada, jeli, a, jeli verujući u Allaha, čvrsto, To je sada poseban, poseban stepetni i posebna vrijednost. Islamski učenjaci su dali jednu izreku, vrlo vrijednu, koja nam ovdje može pomoći, a to je, oni su ovako kazali. Onaj ko obožava Allaha Svevišnjeg samo sa strahom, on je Haridže. Znači, Haridže su pripadnici one rane sekte muslimanske koja se pojavila u vrijeme Hazreti, ali i koji su insistirali baš na strahu, strah, strah. I to ih je odvelo u jednu krajnost. A ta krajnost se ogledala u tome da su oni svakog muslimana proglasili nevjernikom ukoliko on čini grih. I trebalo je sačekati imama Ebu Hanifu, pa daljnje imame naše Maturidija i tako dalje, tu sil, silu naših imama do Hasana Kjafije Pruščaka i do naših halima današnjih, koji su To osporili, odnosno kazali, mi nikoga od sljedbenika Kibli, pripadnika Kibli, ne proglašavamo mušrikom, mnogobošcem, niti ga proglašavamo nevjernikom, kjafirom. To nije u našoj domeni. Mi ljudi ne držimo ključeve Dženeta ili Džehenema. Da mi određujemo ko će u Dženet, ko će u Džehenem. Vjera je u tom smislu zaista nešto široko. A onda drugo, oni koji obožavaju svevišnjeg Allaha samo s nadom u Božji oprost, oni su murđi. Dakle, ona druga jedna sekta rana muslimanska koji su samo polagali nadu, odnosno vjerovali u Božji oprost. Samo je to njima, ovaj, a djela kao nisu važna. I tu se odmah gubi jedna čitava dimenzija vrlo važna u našem vjerovanju. I treći, kažu, odnosno oni koji kažu da treba obožavati Allaha samo s ljubavlju, mehabbe, onda su oni, čak su islamski učenjaci ovdje upotrijebili taj termin zind, zind, jel, da su oni zindici, to jeste da su oni otpadnici. E sada, šta podrazumiva ispravno vjerovanje? Odnosno, islamski učenjaci kazali su u lemo, kazali su ovako. Znači, pravi vjernik, muvehid, onaj koji je istinski jednobožac, to jeste monoteist koji vjeruju Allaha Đalešanu jednoga i jedinoga, jeste onaj koji u svom životu prakticira i obožava svevišnjeg Allaha i sa strahom, i s ljubavlju, i s nadom u oprost. To je ona profesora Sredina o kojoj mi svi govorimo. Upravo to. Jedna da. od odlika našeg učenja ehli sunnetskog val učenja većine muslimana i džemata muslimana u ogromnoj većini, jeste ta umjerenost u vjerovanju. I jer u Kuranu ćemo naići ajete koji traže od nas i strah opoštovanja i strah prema Allahu Đulešanu. To je jedna tema o kojoj možemo, ako budu govoriti neka drugi puta, opširnije, pošto u Kuranu ima više izraza kojima se opisuje strah i to vrlo nijansirano se opisuje strah prema Allahu Đulešanu i kako na kraju krajeva i razumijeti taj strah. I ovo, imamo ajete u Kuranu koji nam bude nadu koji ovaj izražavaju nadu u oprost. Inna Allahe la yakfiru an yushreke bi wa yakfiru ma dune dhalike li Allah će sve oprostiti, recimo, osim onoga širka. To jeste njemu kada se pridružuje drug ili sudrug ili nešto drugo se obožava mimo njega. A također imamo ajeta u Kur'anu i o kojima možemo govoriti posebno, a to su ajeti koji spominju ljubav i od nas se traži ljubav prema našem stvoritelju kao što i stvoritelj iskazuje svoju ljubav prema nama. Prema tome, ta tri elementa treba da u našim životima se vide i da se oni primijete i na taj način mi se čuvamo od tih krajnosti. Jer oni koji su zagovarali recimo ljubav, oni su upali u tu zamku, samo ljubav, znači ljubav. Oni su čak, bilo je takvi primjera kroz historiju muslimanskog mišljenja ili prakse, bilo je primjera koji su Kazali, ah, mi smo sad na nekoj deređi, spoznali smo neke stvari, ne treba nam neuzubila klanjati, postiti i tako dalje. to je zaista ovaj, neprihvatljivo, zato što Boži poslani kao izabrani čovjek, kao najodabranije Boži biće, on je činio i badete koje danas i mi činimo. On je klanjao, on je postio, on je ovaj, davo zekat i tako dalje. Znači, nema toga izdvajanja ili neke posebnosti kada su u pitanju ibadeti uzvišen nas u Kur'anu znači poziva da svoje vjerovanje potvrdimo sa svojim djelovanjem. I to je ono što se od nas traži i bez toga je bez je li jednog od ova dva elementa, da li vjera, da li ovaj vjerovan, da li činjenje dobrih djela, onda mi nismo je li postigli tu potpunost imana, potpunost vjere. Jer ove tri dimenzije iman, islam i ihsan. Dakle, iman podrazmijeva to čvrsto vjerovanje u istine koje mi sada ne vidimo. Zatim, islam podrazmijeva prakticiranje. Islam znači isti slam. To jeste potpuna pokornost Svevišnjem Allahu u onome što nam je on naredio. Rekao sam, pokornost je suština vjere. Od nas se traži da mi budemo pokorni i da iskažemo svoju pokornost. Nekada možda i ne razumijemo konačni smisao ili konačnu mudrost nekoga i badeta, nekoga propisa, ali se od nas traži ta činjenica pokornosti. I imamo sada ihsan, to jeste ahlak, moral, tu treću dimenziju koja sada uključuje sve ove dimenzije i rezultira ponašanje muslimana koje je plemenito, koje je odgovorno, koje je blagotvorno i prema drugim muslimanima i prema drugim ljudima. Dakle, čovjek koji, jer musliman je čovjek mira i oko sebe širi taj mir. Profesore, zanimljivo, evo spomenuli ste ovu riječ ljubav. Naravno, i o to je temi ove, ove riječi, ali samo mogla bi se govoriti i napisati, pisane su knjige, mogli bi govoriti danima, ne bi, ali ovo po, ne bi mogli reći, ali tako ono što želimo sve u konačnici. Međutim, volio bih da nam malo proširite ovo, da nam kažete nešto više o toj ljubavi prema Allahu Đalešanuhu. Znamo da je Allah od milostivih najmilostiviji, to se spominje u više kuranskih ajeta. Mi imamo različite vrste ljubavi prema ljudima, prema majici, tako. prema otcu, prema djeci i tako dalje. Međutim, ta ljubav prema Allahu je nešto posebno. Znamo da je poslanik Alihi Selam Omeru ibn Hatabu, na drugom halifi, rekao da mu um, poslanik i Allah moraju biti najdraži, je li, Od, draži od samoga sebe i to je, ta, to je to potpunjavanje, učušivanje imana. Kako postići tu ljubav profesora i na koji način je pravilno treba shvatati? Pa vidite, ljubav je, kako kažu neki učenjaci, ona je u, u osnovi ili u temelju ovoga našeg postojanja kosmosa svijeta. U smislu da nije bilo Božije ljubavi dobrote da nije Božije ljubavi i dobrote prema nama, ne bismo se mi gledali danas, ne bismo se vidjeli, ne bi ovaj svijet postao, ne bi dakle ništa bilo od ovoga univerzuma. Tako da je naša ljubav prema našem stvoritelju ta, rekao bih, uzvratna ljubav na ono što je sve o nama dao o svih blagodati. Evo, samo uzmemo blagodat očiju, blagodat sluha, blagodat ne znam, govora, mišljenja i tako dalje, do svih onih blagodati vidljivih i nevidljivih. Ona je naravno rezultat spoznaje svevišnjeg Allaha Đalešanu. Ima jedna izreka, odnosno jedana ja izreka čuvenoga, mislim da je on se zove Ebu Bekrelova Asiti, čuveni jedan učenjak koji je kazao, ovaj, ko zavoli, ko spozna Allaha svevišnjeg, on ga neminovno zavoli. Što vidimo da je spoznaja ili preduvje da zavolimo naše gospodara. A onda ko e, zavoli svevišnjeg Allaha, on ga se spominje, on ga sjeća se. A ko sjeća se svevišnjeg Allaha, on onda, on onda e, samo on će onda osjetiti slast u svome srcu zbog tog sjećanja. A onda, ko se sjeća svevišnjeg Allaha i ko osjeti slast u svome srcu zbog tog sjećanja na Allaha, taj čovjek neće onda okrenuti se ka nečemu drugom. Zato je ta spoznaja vrlo važna i mi, ovaj, mi u islamu kažemo da se vrijednost spoznaje mjeri prema onome što se spoznaju. A u ovom slučaju spoznaje se svevišnji Allah i čovjek kada spozna da ima stvorite, to je onda najveća moguća spoznaja. A onda istovremeno to treba da prati ljubav prema našem stvoritelju, a to znači da je to najveći mogući stepen ljubavi. Interesantno je, recimo u Kur'anu, im ja mislim prema tim ajetima ili preko tih ajeta možemo doći do načina kako da nas Allah zavoli i kako da budemo u tvojoj uzajemnoj ljubavi prema jeli, prema našem stvoritelju. A to je, u Kur'anu imate na nekoliko mjesta gdje svevišnji Allah izričito, eksplicitno kaže koga on voli. mislim da je to zanimljivo da te ajte spomenemo. Naprimjer, no. Na, na. uh, uzvišeni kaže Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah voli one koji čini dobro, dobročinstvo, dobročinitelj. Dalje, Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah voli one koji se čiste, mnogo čiste i koji se mnogo kaju. Zatim spomenli ste ajet na početku emisije, kul In kuntum tuhibbuna Allaha fattabiunu yuhibbukum Allahu wa yagfir lakum dhunubakum. A dakle ako volite Allaha, mene sledite, kaže se u Kur'anu, to jeste sunnet Muhameda salallahu alejhi način da nas Allah razjanu zavoli. Dalje, Wallahu yuhibbu sabirin. Allah voli strpljivi. Wallahu yuhibbu muqsiti. Allah voli one koji su pravedni. Inna Allahe yuhibbu mutawakkilin. Allah voli one koji se na njega oslanjaju. Inna Allahe yuhibbu lezine yukatiluna fi sebilihi sakfa. Allah Rešanhu voli one koji se na njegovom putu bore izbijeni u čvrstim redovima. Evo, pogledajte, to su te kategorije koje je Allah voli Džorašanu. I to je eksplicitno rečeno u Kuranu i tako treba prevoti, ne možemo drugačije prevesti. Ja sam, profesor, ste govorili, zimljeno što vas prekidam, da. razmišljao da li ima mene u tim nekim kategorijama i zaista e, veoma poučno. Sad ćemo nastaviti. E, sad jedno pitanje, Saudine, a to je šta mislite, i za naše gledatelje, evo, daću vam dvije, tri sekunde, šta mislite od svih ovih kategorija spomenuti u Kuranu? Možda sam zaboravio ovu jednu kategoriju. Uh, za koju kategoriju se najviše kaže u Kur'anu da ih Allah voli? Oni koji vjeruju. Ne. Po ubiđenju. Oni koji čine dobra djela. To sam spomenuo kao prvi ajed. Inna Allah juhibbul muhsini. Pogledajte šta znači dobročinstvo to ili insistiranje na dobru, dobru, dobru. I to je vrlo zanimljivo. E sada, ovo što ste spomenuli, da, da. to dam odgovor. E, ovo da Allah Rurešanhu voli, to podrazumijeva da je svevišnji Allah sa nama, da nas štiti, da nas čuva, da nas pazi. I taj stepen, recimo, imamo kod Božih poslanika svih, alaihim selam. Taj stepen nalazimo kod dobrih ljudi evlija, koji su dobročinitelji, koji su bogobojazni i tako dalje. Sve ovo, dakle, koji u, bili objedinju. I, e, sada, Allah Rašanu i svoje milosti nije ostavio ni jednog čovjeka da mu ne pruži neku nadu ili, ovaj, pu do njega. E, imamo sada, recimo, ajet, u al Bekare, fez kuruni, ezkurku. Vaš kurun je tek Ali ovaj prvi dio, feskorunija skurku. Dakle, sjećajte se vi mene, ja ću se vas sjetiti. Prema tome, svako od nas je u prilici da ga svevišnji Allah spomeni. Čim mi spomenemo Allaha, Allah nas spomeni. I zato imamo, to je posebna tema, nekada možemo i o tome govoriti, taj pojam zikra, zikru Laha, sjećanja na Allaha Đulešanu, koliko je on blagotvoran, koliko on nama potreban i na taj način mi zadobijamo tu Božju pažnju, zadobijamo Božju ljubav. A onda uz vršenje svih ovih jel, farzova koje moramo vršiti i koje trebamo vršiti, Allah Rešanu spominje u jednom hadisi kuciju, sjećate se toga, jel, to je to vrlo značajan hadisi kuciju, kada kaže moj mi se rob neprestano približava dobrovoljnim dijelima, znači ne farzova, nego dobrovoljnim dijelima, e, sve dok ga ja ne zavolim pa postane onda sluh kojim ja kojim on čuje, ja postajem vid kojim on vidi, ja postajem uh, jezik kojim on govori. To su znači putevi kako da nas svevišnji Allah Rašanu zavoli. Da budemo od dobrih, da budemo od bogobojaznih, da budemo od onih koji se čiste, da budemo od onih koji se na svevišnjeg Allaha oslanjaju. To, je, znači, to su te staze I evo ovdje sam spomenuo također i pojam zikrullaha kao velike šanse da stalno sjećamo se svevišnjeg višnjeg Allaha Đulešanu. U ovim vremenima u kojima mi živimo potrebno je da što više sjećamo na svoga Allaha Đulešanu ili na svoga stvoritelja na Allaha Đulešanu, da što više zikrimo, da što više činimo dobri dijela. To su ti putevi koji nas vode do Božije, do Božije blizine. Da, profesor, evo možemo konstatovati, posebno je nama značajno ovdje u Bosni i Hercegovini da se oslovimo na Allaha Đalšanhu. Mi nemamo nikoga drugog osim jedinog gospodara koji je i najveći jedini gospodar koji nam može pomoći jer vrlo često zapadamo teške situacije, a evo više od 500 godina muslimani su ostali na ovim prostorima, iako im se nanosila bolna nepravda, učinjeno je deset genocida i tako dalje. Ali naravno, evo, uz pomoć Allah Đošanu, tako ćemo i ostati. Mnogo lijepih poruka ste nam uputili u ovom prvom dijelu emisije. Zaista, to su poruke o kojima trebamo razmišljati. Trudit ćemo se svakako da ih u svakodnevnim životima i primjenimo. Idemo na kratku pauzu i nakon toga ćemo se vratiti, pros. Poštovani gledaoci, vi svakako ostanite uz naš program, pratite serijal Islam i život. Naš gost je profesor dr. Almir Fatić, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Vrlo brzo se ponovo vraćamo u program Ostanite uz televiziju 5. Evo nas ponovo, poštovani gledaoci, u emisiji Islam i život. Sa nama u studiju naš uvaženi Alim, profesor dr. Almir Fatić, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Profesore, u prvom dijelu emisije govorili smo o ljubavi prema Allahu uzvišenom. Koji su to faktori koji postiču na ljubav? Postoje više tih faktora koji postiču na ljubav, jer ako krenemo od neke možda definicije okvirne ljubavi, da je ljubav sve ono prema čemu čovjek osjeća uh, neku sklonost i prema čemu osjeća neku dobro ili dobrotu u tome pronalazi. Na ovo pitanje bih odgovorio prisjećajući se i uh, imama Gazalija, Abu Hamid al-Gazalija i njegove knjige Elih, uh, El filu, i din", Elihja uh, Elih u Fiulumi El Elih ja Din, znači oživljavanje verskih nauka. Ja preporučujem tu knjigu našim uh, slušalcima, gledalcima, da je ona je 9, 8, 9 tomova, prevedena je na bosanski jezik svi, dakle, ove kompletno je prevedena, tako da je to obilje zaista znanja, mudrosti. On u toj knjizi ova, ima posebnu jednu knjigu, knjiga o ljubavi zove se, i on spominje tamo ova, nekoliko faktora koji postiču čovjeka na ljubav i onda na kraju poentira da je o, svi ti faktori se objedinju ili trebaju biti iskazani prema o svevišnjem stvoritelju. Na prvom mjestu on kaže da postoji ljubav ili faktor koji postiše bilna ljubav jeste ljubav prema samome sebi. Naime, po time podrazumiva da svako od nas voli sebe. Svako od nas ne voli da bude uništen, da bude da nestane. Ili što, mi, što, mi, što bismo mi kazali, ne voli da umri. Ali kada čovjek spozna, opet se vraćamo na spoznaju, je vrlo važno, koja je pratila ljubavi, prema Bogdžuljašanu ako čovjek spozna da je on prolazno biće, da je on došao na ove ovaj svije, da ima neku zadaću, pa onda spozna da ima svoga stvoritelja, onda će na smrt lakše gledati. Onda će onda, onda će lakše umrijeti jednostavno. I ta je ljubav prema sebi, dakle ta prirodna ljubav koja koju mi imamo, koju je nosimo u sebi, ali sada ne smije nam biti prepreka da mi ne vidimo zapravo svoga stvoritelja, ispoznamo svoga stvoritelja koji kome mi zapravo dugujemo naše postojanje. Druga, drugi faktor koji postiče na ljubav ili prema čemu čovjek osjeća ljubav jeste prema onome ko ti čini dobro na ovome svijetu u životu. Velika je stvar kad vam neko učini neko dobro, pogotovo u teškoj situaciji. Velika je stvar i mi se uvijek prisjećamo tokom agresije 1992. 1995. na Bosnu i Hercegovinu, prisjetimo se pomoći naše braće muslimana iz Saudijske Arabi, iz Irana, iz Egipta ili ne znamo odakle sve. I mi onda, to nam je budlo simpatije prema njima, naklonost i tako dalje. Ovaj. Jer kad vas neko pomogne u teškoj situaciji, vi to pamtite. I ne treba to zaboraviti nikad. Ne treba nikad zaboraviti kad vas neko pomogne. Da li u poslu, da li u školovanju, ako vam da stipendiju, ako vas pomogne, ako vas nauči nekom zanatu, nekoj vještini i tako dalje. Ovaj. To, I naravno, u čovjeku se prema toj osobi a, ko ti tako nešto učini javlja sklonu, simpatija. I ta vam osoba postaje važna i naravno ne treba zaboraviti dobrotu ničiju Ovo, ko, ko vam neko što učini dobro. Istina ovdje, kako kaže Gazali, kao veliki, veliki alim za ljusku dušu. Istina, tu se pojavljuje, znači, taj ljuski interes jedan. Dakle, zato što ste vi u pitanju, pa je vama je neko pomogao i vi ste tako odreagirali, odnosno tako reaguje vaše srce putem zahvalnosti, sjećanja i sl. Treći faktor, kaže Gazali, jeste ljubav prema onome ko čini općenito dobro. E, sada on ovdje eliminira taj svoj lični interes. Nemate ličnog interesa prema nekome, ali čujete da neko nekoga pomaže, da čini dobro, da recimo u naše vrijeme da uplaćuje za one kojima su potrebne neke skup, skupe operacije ili plati operaciju ili pomogne nekoj djeci ili ovaj da se oškoliju i tako dalje. Mnogobrojni projekti. Kada mi čujemo da neke osobe, političari, igrači, sportisti, Uh, muzičari kada pomognu kada su humani to u nama budi tako ovaj, reakciju prema tim ljudima vrlo pozitivno i mi smo onda skloni da te ljude ističemo da hvalimo da spominjemo zato što je to gest koji je zaslužuje tu pohvalu mi nemamo tu svoj interes je tako ali zbog dobra kao dobra i opstanka toga i tog čina koji je neko uradio prema nekome, mi toj se osobi divimo, osjećamo poštovanje i sl. Isto tako imate s druge strane, ovdje bih i to spomenuo, imate tu averziju prema onima koji odbijaju pomoć na bilo koji način druge ljude, iako su u mogućnosti da pomognu novcem, da pomognu znanjem, da pomognu nekom vještinom. I šta? Mi onda prema tim ljudima prema nekim bogatašima ili glumcima velikim ili firmama, ako hoćete, koji imaju ogroman kapital, ali recimo ne vidimo ili, ili procuri vijest u medijima da imaju male plaće radnicima, da, da, da jeli ovaj, ne vode dovoljno računa o njima i tako dalje, ili ne daju neke humanitarne fondove. Što je onda u svakom od nas se javlja to nešto negodovanje, averzija prema toj firmi ili prema toj osobi. Četvrti faktor koji postiče na ljubav jeste ljepota. Ljepota kao takva. E, to je u skladu s onim hadisom u kome je pejgamber salam rekao inna Allahe džemilun Allah je lijep i voli ljepotu. Postoje dvije vrste ljepote. Postoje ona ljepota koju mi očima možemo vidjeti i postoji ljepota koju spoznajemo putem svoga srca. Svako od nas kada vidi neki divan prizor u prirodi, a Bosna je, hvala Bogu, puna tih prizora, evo, otiđete na Vrelo Bosne ili neko drugo mjesto, vi vidite, vi se, jel vama, vaše oko sugeriše da je to lijepo, da je to neopisiva neka ljepota ili vam srce šapuće da je to nešto prekrasno. Mi, čitajući recimo biografije Božeg poslanika Muhameda ala Isselama, u nama se javlja ljubav prema on njemu, prema njegovoj dobroti, prema onome što je činio. Čitamo neke islamske učenjake velike, njihova djela koji su preselili na Hiret prije hiljadu godina, pestotina godina, ali zbog načina kako oni pišu, kako nas savjetuju, mi njih zavolimo jednostavno. Iako njih, iako njih nema, iako su oni ovaj, davno umrli, iako su oni zapravo tu ljepotu dali. To nije naša ljepota, ali mi prepoznajemo da je to ljepota. Neko od nas se divi nekoj divnoj pjesmi. E, taj pjesnik je neki napisao jeli, stihove koje izazivaju zaista divljenje. Neko se divi nekoj zgradi ar u arhitekturi, arhitektonskoj ljepoti koju je neko predstavio, prikazao. Znate, mi Po Bosni imamo evo, osmanlijski džamija, dakle džamija iz perioda osmanske Bosne i, i dan-danas su one lijepe. Dakle, zato što je to zaista građeno sa lijepim nijetom, sa lijepom namirom i sa uh, lijepom svrhom. I to su sada uh, te dvije ljepote postoje u nama. Dakle, ta sklonost ka lijepom, to je ja bih rekao sada naša ta iskonska ljubav za ljepotom koju mi nosimo iz dženneta. Jer Adem, ali i selam, naš praotac je bio u džennetu, bio u ljepoti. I svaki naš, ta refleksija na ljepotu, na dobrotu, mi odatle to nosimo. I imamo peti, peti činilac ili faktor koji nas postiče na ljubav, koji nas vodi do ljubavi, ili možemo kazati peta vrsta ljubavi, jeste ljubav prema nekome koje nama sliče. I ovdje mi nam pada hadis Božega poslanika koji je kazao El erovahu džunudun mu Duše su uh, vojska koja je poredana, mobilizirana. Naše ljudske duše. I u nastavku hadisa tu se kaže one koje, se, koje su slične, one se približavaju. One koje nisu, one se udaljavaju. I mi vidimo u našim životima, pogotovo naša omladina i mi koji smo prolazili kroz taj period, da pokazujemo neke simpatije, sklonosti prema nekim, da li sada glumcima, piscima, sporta, sportistima, učenjacima i tako dalje, nastojeći oponašati nekoga u njegovim šta, u njegovim svojstvima, Neko nam ima ili fizičku ljepotu ili tu duhovnu ljepotu i onda mi nastavimo da se njemu približimo u nekom još uh još nižjem nivou možemo govoriti o, o o recimo da profesor voli jel da se druži da da se druži sa drugim profesorom stolar sa stolarom taksista sa taksistom i tako dalje jer pro, uh, imaju neke sličnosti i poslovne a onda pogotovo kada se te sličnosti prenesu na ove duhovne. E sada, dakle, ovo je tih četiri, odnosno pet, koliko sam nabrao faktora, kako ih široko izlaži imam Ebu Hamid al-Gazali u svom ih jav. I sada on zapravo naglašava da sve te faktore ljepote mi treba da usmjerimo prema našem stvoritelju, odnosno da nas ovi faktori ne zapriječe, ne spriječe do dolaska do uh, našega stvoritelja i da razvijemo ljubav prema njemu. Jer je on, je, on, on, je taj koji nam je dao postojanje, on je taj koji nam čini neprestano dobro. وَيْنْتَ عُدُّنِ عَمَتَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا Dakle, ne možemo izbrojati Božije blagodati koje su nam date. Znači, on je taj koji je dao ili koji je podstaknuo nekoga da nam pomogne. Znači, on je taj istinski dobročinitelj, a ova je u prenesenom smislu, onaj koji nas je pomogao, recimo neki čovjek, onda on je taj koji je stvorio ovaj svijet u savršenosti, u preciznosti, u ljepoti, u detaljima. Prema tome, naša okrenutost treba biti prema Allahu Đulešanu u najboljem smislu te riječi. I ovaj peti faktor ili peta vrsta ljubavi, pošto je ideal muslimana da na ovome svijetu oponaša svoga gospodara. Kako mi oponašamo našeg gospodara, našeg stvoritelja? Mi ga oponašamo usvajajući njegova lijepa imena. Usvajajući u onoj mjeri koliko je to nama moguće. Neka Božja imena možemo usvojiti više, neka manji. Odnosno, mi njih usvajamo na jedan metaforičan način. Istinski Rahman je samo Allah istinski onaj koji voli je samo Allah, istinski, ne znam, Rahim je Allah, ali mi možemo shodno svojim ljudskim mogućnostima, kapacitetima da oponašamo našeg stvortelja, da budemo milostivni, da budemo samilostni, da budemo onaj koji voli, da budemo onaj koji čine dobra djela i tako dalje. To je ono što se od nas traži, da oponašamo naše gospodara u toj mjeri bez, naravno, pomisli bilo kakve fizičke blizine ili nekoga božanstva kod ljudi. Ne, to je apsolutno isključeno prema islamu, mi to znamo. Ali ovdje se govori o toj jednoj duhovnoj blizini i govori se o tom o ponašanju, odnosno o usvajanju lijepih Božih imena. Svih oni 99 lijepih Božih imena mi možemo usvojiti na neki način i da budemo oni koji su što i po tome što bliže svome gospodaru svevišnjem Allahu. Upravo ste profesore spomenuli Allahova lijepa imena. Moje sljedeće pitanje je upravo upučeno i vezano za ovu tematiku. Spomenuli ste da su Allahova lijepa imena nešto posebno. Postoji 99 Allahovih imena kroz koje je Allah Đošanu na neki način predstavio nama svoj opis i mi trebamo da proučavamo ta imena, da naučimo ih na pamet što je jako važno, a jedno od tih imena jeste i El Vedud. Šta znači ovo ime, profesor? Možete nam pojasniti? Da, El Vedud je Bože ime koje se u Koranu spominje na dva mjesta. Mislim da je to u Suri Hud i Stakfiru rabbe Sume Tubu Ilehi in na Rabbi Rahimun Vedud. Tražite oprosta od Svevišnjega Allaha, od vašeg gospodara i njemu se kajte, pokajte, tražite pokajanje, jel bude ustrajen u pokajanju on je e, milostivan i pun ljubavi pun dobrote dakle ovdje je vedud što je vrlo interesantno sve je u Koranu interesantno svaka riječ gdje je spomenuta ovdje se riječ vedud spominje zajedno sa riječi rahim jel rahim rahimun vedud E, ovo ime El Vedud podrazumijeva tu Božju dobrotu koja se onda prelijeva na nas, na, na, stvorenja i on je pun ljubavi prema svemu stvorenome zato što je to njegovo djelo, Božije djelo i da je on jeli, svijet stvorio. Na drugom mjestu imamo u suri uh, El Buruđ, Vahu El U Vedud, također on je onaj koji je koji, koji sve opraštajući Gafur jel vehu i koji jel volio ovaj. E sada, pošto sam spomenuo ovo da je ideal naš da usvajamo Božja imena u svom životu na nivou koji je to nama omogućen i koji je, se podrazumijeva, koji mi možemo kao ljudi, kao, kao, kao jel, Božja stvorenja. E, ovo ime el vedud, kako kaže Gazali, ono se može usvojiti na sljedeći način. Prvo, da mi svakome drugom želimo ono što želimo i sami sebi. To je jedna vrlo snažna poruka. Da svakome želimo dobro, kao što želimo i samome sebi. I to je prvi nivo usvajanja ovoga Božijega imena. Ali treba dostići taj stepen, profesor, treba se... Naravno, treba dostići taj stepen i treba... Čitav život je borba protiv šeitana, protiv strasti, protiv svoga ja, protiv ega. I to je teško, kaže Kur'an. Teško, ali mi smo ovdje sa zadaćom da se uspinjemo u tom moralnom smislu. Da se borimo. I potreba nam je sabor. Zato, to je samo prvi nivo. Dakle, da drugome želim ono što želim sam sebi. Pogledajte, samo da to primijenimo u životu, koliko, koliko bi nam se život promijenio na bolje. A druga stvar sada jeste da drugome želimo više nego sebi, odnosno da drugoga pomognemo kada je u potrebi, ne misleći na sebe. To je to je vrlo je li nešto sada još vrijednije, još neki veći stepen da drugome, dakle pomognemo i nama samima je to potrebno i u Kur'anu se hvale takvi ljudi, takve osobe oni koji imaju taj stepen imana, vjerovanja, čvrstine, ahlaka, da ne vide sebe, nego žele da pomogne drugom. Koji jednim drugima udjeljuju, kao što kaže ovdje Ošanu, mada im je i samima potrebno. I početno. samima je potrebno. Upravo to. Da. Dakle, sami osjećaju potrebu, ali gledaju da drugom pomogu. Ali postoji sada i treći nivu, a to je da oprostimo onome koji nas je uvrijedio. Da to zaboravimo, da mu oprostimo. Šta je Šta je tome razlog, odnosno gdje možemo naći opravdanje u hadisu, u sunetu Božeg poslanika, u životu Božeg poslanika Muhammadu a.s. To je upravo ona situacija kada on na uhudu ranjen, kada mu je zub izbijen, kada krvari ova i kada on učini dovu svevišnjima Allahu jarabi, oprosti ovom mom narodu. Oni ne znaju što rade. Pogledajte te snage i te... Kada dugovnosti. je ubijen njegov ami, Amidža e.Buhamsa. Tako je, Amidža e.Buhamsa. Nevjerovatno je ovaj. I ima, imate one riječi Božega poslanika, ali salama, kad on kaže Hazreti Ali, Alija, hoćeš li da te podučim da znaš kako da postaneš bolji od onih koji su El Mukarrabun, koji su Allahu bliski? Zar ima i takvi? I onda je spomenuo, uspostavljaj vezu sa onim koje s tobom prekida. Rodbinske veze, prijateljske veze i svake drugi. Dijeli onome ko tebi ne udjeljuje i oprosti onome ko tebe uvrijedi. Sad so, zamislite ove tri vrijednosti koje nam evo kroz ime Elvedud, Bože lijepo ime. Zamislite samo da ta te tri vrijednosti ili da to ime Elvedud u ta tri obzira primijenimo u svom životu, koliko bismo promijenili svoje stanje, koliko bismo promijenili naše odnose, koliko bismo živjeli u sigurnijem društvu, komšiluku i tako dalje. Da samo evo slijedimo ove riječi. Ashabi, dakle oni prvi prativoci, prvi slušaoci Kur'ana, oni su upijali ove riječi i nastojali, nastojali da ih što više primijene u svojim životima. I zato i nama nema, ja mislim, drugog rješenja i lijeka za naše odnose nego da slijedimo ove ljekovite misli, ljekovite savjete Božeg poslanika Muhammed Ali smo sallallahu alaihi koji nam je, evo, podučio nas kako da uspinjemo se ka što većem i višem dobru. Profesor, evo, zaista prelijepe poruke. Mnogo je savjeta lijepih. Ja ću pažljivo morati poslije uh, gledati ovu emisiju da na uh, neki način saberem sve utiske, da pokušam mnogo toga zapamtiti i naravno primijeniti. Navjeli ste primjere našeg časnog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Navjeli smo primjer Hamze ibn Abdul Mutaliba kojeg je poslanik alaihi selam jako volio i bilo mu je jako teško kada je njegov Amidža ubijen. Međutim, on je i opet na kraju uh, tom robu vahšivo prostio i poiskazao ipak da je ljubav prema Allah Đuršanu na prvom mjestu. Hvala vam profesore, naravno rado ćemo vas ugostiti ponovo. Mi smo već ranije spominjali da u ovom serijalu smo posebno i na pažljiv način izabrali goste. Drago mi je da ćemo se družiti u ovom serijalu s vremena na vrijeme i evo hvala vam za izvojeno vrijeme. Želimo da nam ponovo svakako dođete. Hvala vama na pozivu i vrlo rado ću se odazvati. Poštani gledalci, gledali ste još jedno izdanje u serijalu Islam i život. Naš gost je bio naš uvaženi Alim, profesor dr. Almir Fatić, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Vi svakako ostanite uz program Televizije 5. Vidimo se uskoro. Assalamu alaikum.